Čitanje Svetoga pisma, Evanđelje po Ivanu, 20. poglavlje. A u prvi dan tjedna dođe Marija Magdalena rano na grob dok je još bila tama i vidje da je kamen odvaljen od groba. Onda otrča i dođe k Šimonu Petru i k drugom učeniku kojega je Isus ljubio i reče: uzeše gospodina iz groba i ne znamo gdje ga položiše. Izađe dakle Petar i drugi učenik i pođoše na grob. Trčala su obojica zajedno. Drugi učenik trčao je brže od Petra i dođe prije na grob. Onda se naviri i vidje gdje plahte leže, ali ne uđe. Onda dođe i Šimun Petar za njim i uđe u grob i vidje plahte gdje leže i ručnik koji je bio na njegovoj glavi, ali nije ležao zajedno s drugim plahtama, nego posebno savijen na jednom mjestu. Tada uđe i drugi učenik koji je bio prvi došao na grob i vidje i povjerova, jer još nisu razumjeli pisma prema kojima je Isus trebao uskrsnuti od mrtvih. Onda učenici odoše opet kući. A Marija je stajala vani kod groba i plakala. Dok je dakle plakala, naviri se nad grob i vidje dva anđela gdje sjede u bijelim haljinama, jednog pokraj glave, a jednog pokraj nogu, gdje je bilo položeno Isusovo tijelo. Oni joj rekoše: ženo, zašto plačeš? Reče: uzeše moga gospodina i ne znam gdje ga položiše. Kad je to rekla, obazre se i vidje Isusa gdje stoji. Ali nije znala da je Isus. Isus joj reče: ženo, zašto plačeš? Koga tražiš? Ona, misleći da je vrtlar, reče mu: gospodine, ako si ga ti odnio, kaži mi gdje si ga položio i ja ću ga uzeti. Reče joj Isus: Mario. Ona se obazre i reče mu hebrejski: rabuni, to znači učitelju. Reče joj Isus: nemoj se zadržavati uzame, jer još nisam uzašao k svojemu ocu, nego idi k moje braći i kaži im: ulazim k svome ocu i vašem ocu, k svome Bogu i vašem Bogu. Marija Magdalena ode i javi učenicima: vidjela sam gospodina i ovo mi je kazao. A kad bi uvečer onoga prvoga dana tjedna i vrata bila zatvorena gdje su se učenici skupili od straha pred Židovima, dođe Isus i stade na sredinu i reče im: mir vama. I kad je to rekao, pokaza im ruke i bok. Tada se učenici obradovaše što vide gospodina i reče im opet: mir vama. Kao što je otac poslao mene i ja šaljem vas. Kada je to rekao, dahnu u njih i reče: primite Duha Svetoga. Kojima oprostite grijehe, oprostit će im se. I kojima zadržite, zadržat će se. A Toma, jedan od dvanaestorice, nije bio s njima kada je došao Isus. I kazaše mu drugi učenici: vidjeli smo gospodina. A on im reče: dok ne vidim na njegovim rukama ranu od čavla i ne stavim svojega prsta u ranu od čavla i ne stavim svoje ruke u njegov bok, neću vjerovati. Poslije 8 dana bili su opet njegovi učenici unutra i Toma s njima. Dođe Isus dok su bili vrata zatvorena i stade u sredinu i reče: mir vama. Potom reče Tomi: stavi svoj prst ovamo i vidi moje ruke i pruži svoju ruku i stavi je u moj bok i ne budi nevjeran nego vjeran. Tada mu reče: gospodin moj i Bog moj. Reče mu Isus: zato jer si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji ne vidješe, a povjerovaše. I mnoga druga čudesa učini Isus pred svojim učenicima, koja nisu napisana u ovoj knjizi, a ova su zapisana da vjerujete da je Isus Mesija, Sin Boži, i da vjerujući imate život u njegovo ime. Amen.